Sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Premijer Zdravko Krivokapić negirao je danas navode da će ući u koaliciju sa DPS-om Mila Đukanovića i ističe da je reč o zlonamernoj kleveti koja više govori o nečim propalim nego o njegovim stvarnim planovima. Krivokapić je rekao da se u Crnoj Gori smišljeno stvara veštačka tenzija i da sve izjave posljednjih dana imaju cilj da oslabe trenutnu vladu i njen uticaj u javnosti. Zlonamerne klevete da ću u koaliciju sa DPS-om su iz domena psihologije i više govore o nečim propalim nego o mojim stvarnim planovima, rekao je Krivokapić za Beogradski Blic. On je istovremeno oštro kritikovao izjave lidera DF-a Andriju Mandića i Milana Kneževića. Kada Mandić kaže da je veoma zabrinut zbog njegovog navodnog tajnog susreta sa Đukanovićem, Krivokapić kaže da lider DF-a očigledno sudi po sebi. Knežević je optužio da širi neistine. Milo Đukanović je u sinoćnom intervjuu za televiziju Crne Gore izjavio da veruje da bi u budućnosti moglo doći do nove široke koalicije, kao i da demokratske kapacitete za to prepoznaje u Demokratama i GPU-a. Đukanović je isključio mogućnost partnerstva DPS-a sa Demokratskim frontom. Treba dati šansu, a mislim da ćemo je vrlo brzo institucionalizovati, rekao je Đukanović.